je izražavanje solidarnosti prema Jevrejima kao najvećoj žrtvi drugog svjetskog rata, odnosno genocida, nacističkog genocida u drugom svjetskom ratu. Istovremeno, radi se o pružanju otpora onima koji su se zaborava, ovo je borba protiv zaborava, i pružanja otpora onima koji negiraju genocid. Dakle, nećemo dopustiti da se negira genocid, niti genocid nad Jevrejima i drugim narodima iz drugog svjetskog rata, niti genocid koji se dogodio u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu. Ovo je otpor negatorima genocida, jer negatori genocida se solidarišu sa počiniocima zločina i prijetnja su, prijetnja civilizaciji da se genocid može ponoviti.